U subotu je održan međunarodni turnir u Beogradu u organizaciji Karate Federacije Srbije i Karate kluba Roda. Nastupilo je 9 država na takmičenju, preko 1200 takmičara. Karatisti Karate kluba Srem osvojili su ukupno 21 medalju, što ih je i rangiralo na prvo mesto u generalnom plasmanu od svih klubova i prvo mesto u katama gdje smo osvojili 2 pehara. Zatim osvojili smo u stvari 11 zlatnih medalja, 6 srebrnih i 4 bronzane medalje, tako da je to jedan veliki uspjeh za naš klub i što predstavlja, da kažemo, i neki uvod za Balkansko prvenstvo koje se održava sad narednog vikenda od 3. do 5. juna u Beogradu u istoj hali. Znači, to nam je bilo kao neka generalna proba jer se zaista vredno spremamo, radimo do 2-3 treninga dnevno, tako da svi takmičari koji će nastupiti, to jest 7 takmičara Karate kluba Srem nastupit će u sklopu reprezentacije na toj Balkanijadi, tako da ostvarili su sjajne rezultate na ovom prošlom Roda kupu, osvojili su svi po zlatnu medalju, tako da se nadamo dobrom plasmanu i na Balkanskom prvenstvu.